أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svjetova, milostivom, samilostivom, vladaru sudnjeg dana. Kog uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put, taj će biti srećan na oba svijeta. Kog uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ostavi da luta, njemu nema spasa, nema mu sreće ni na ovome, ni na onome svijetu. Pa molim Allah, gospodaru svjetova, da nas uputi i učini od srećni. Amin, ya rabbel alamin. Neka je selam i salavat na poslanika poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, njegove ashabi i sve one koji slijede pravi put do sudnjeg dana. Amin, ya rabbel alamin. Nakon zahvale Allahu subhanahu wa ta'ala i salavat na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, koristim priliku da zamolim Allaha subhanahu wa ta'ala za sve vas koji ste došli noći su ovdje, jer hladno je, poledilo, a opet eto, smogli ste snage da dođete i da zajedno proučavamo i Allahu vjeru i veličamo gospodara svjetova. Pomolim Allaha subhanahu wa ta'ala da vas obilato nagradi. Amin, ya rabbel alamin. Stigli smo do kur'anskog ajeta gdje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: وَقَالُ اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا سُبْحَانَهُ بَلْ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ كُلُّ لَهُ قَانِتُونَ. Oni govore, nevjernici, Allah je sebi uzeo dijete, slavljen neka je On, njemu pripada ili njegovo je sve što je na nebesima i na zemlji i sve se njemu pokorava. Pazite, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala obavještava prije toga, ako sjećate prošli put, da su se raspravljali kršćani i jevreji, pa su obje skupine proglasile neispravnom drugu skupinu. Pa su rekli, od njih nema ništa, oni su velikoj zabludi. Pa je druga rekla, ne, nego od vas nema ništa, vi ste u velikoj zabludi. Pa onda spominje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala da je Allahov istok i zapad. I gdje god se okreneš, naći ćeš Allaha subhanahu wa ta'ala. I onda odjednom kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: وَقَالُ اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا. Oni govore, Allah je uzeo dijete. Allah je sebi uzeo sina. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala spominje tu tešku i veliku optužbu. Kako su smogli snage da izgovore te tako teške i opasne riječi. Pa im uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala odgovara: subhane, a ovo subhane ili subhane kada se uči kod nas dova, mi neka to prevodimo kao slava neka je Allah. A ovo nije samo slava, nego je ovdje neke čist, odnosno to značenje toga subhaneke jeste Allah je čist od svih vrsta manjkavosti koje mu ljudi pripisuju. I čist je od djeteta koje mu ljudi pripisuju. Jer gospodar svih svjetova njemu ne liči da ima dijete. Kaže, nešto što je kod ljudi normalno i što je kod ljudi potpuno i savršeno, kao da čovjek ima dijete, to je na ovome svijetu normalno, savršen čovjek, potpuno, u smislu toga ljudskog savršen. Znači, to je nešto normalno. Kod Allaha to nije normalno, da Allah ima dijete. Isto kao što je nama na ovome svijetu kod ljudi normalno da jedu, kod Allaha to nije takav slučaj. I Allah subhanahu wa ta'ala kaže, subhane, neka je slavan on, odnosno neka je čist od svih ti stvari manjkavosti koje mu pripisuju. Kod Allaha subhanahu wa ta'ala nemoguće je, kako stoji u tesbih dovi ili ajatul kursi, ne obuzima ga drijemežni san. A insan koji ne spava i nema drijemežni san, on je nepotpun insan. Nenormalno, mora da se liječi. Kod Allaha je suprotno. E sad ovi što su nadeli Allahu subhanahu wa ta'ala, izmislili Allahu subhanahu wa ta'ala da ima dijete, vidjet ćete koje je to sve, to nije samo jedna skupina, to su skupine i skupine. Šta su radili? Allahu pripisuju savršenstvo ljudsko, pa kažu, čovjek je normalno da ima dijete, mora i Bog da ima dijete. Kako mora Bog da ima dijete? Pa Bog niti jede, niti pije, niti spava, znači niti ima dijete, za njega je to savršenstvo. A za insana je nešto drugo. Nemoj upoređivat Allaha gospodara svih svjetova sa stvorenjima. Lejse ke mislihi šeji. Allahu niko nema sličan. Allahu niko nema ravan. Allah se ne upoređuje ni sa čim. Pazi, kažu sam šaci, a što ti padne na pamet nešto, reci, a nije tako. Ne mora da se uporedi, završeno.
Ne može Allah subhanahu wa ta'ala da se upoređuje, niti se upoređuje sa svojim stvorenjima. Ko su ti što su rekli da Allah ima dijete? Na prvom mjestu Jevreji. Šta je bilo? Sjećate li se kad u Kur'anu Allah subhanahu wa ta'ala kaže i govore Uzeir ibnullah. Uzeir je Allahov sin. Pa se znači Jevreji su prije kršćana rekli da Allah ima sina. Pa onda nakon toga rekli su i kršćani Isa ibnullah, Isa je sin Allahov. Pa su ih u tome slijedili i mušrici Mekke, pa su rekli gdje mi da nađemo sada Bog ima sina, oni imaju tamo, hajde mi da mu kažemo melajčat ili meleki su čerke Božje, ima i najviše, neko one budu čerke Božje. Pazi smijavanje, svako je uzo i dodavao. Još pored toga što se dešava, kaže i Jevreji i kršćani govore zajedno mi smo Božja djeca. Znači ispade da je to djece i djece. Da više nije samo jedno, nego spominju svi, to sad ispade, ne pitaj koliko ima. A u stvari Allah subhanahu wa ta'ala je čist od svega toga. Spomenuli smo Uzeira. Hajde vidimo šta je to sa Uzeirom i zbog čega proglasiše Uzeira da je Božji sin. Uzeir je živeo u periodu između Sulejmana i Davuda, oni su zajedno, tako oni dvica, i između Zekerije i Jahje. Malo prije, znači, Isa alejhiselam. U tom nekom periodu je živeo. Kaže, bio je Allahov poslanik, kome je bilo naređeno da sudi po onome sa čime je došao Musa alejhiselam. Te vratu. I šta se događa? Događa se da su uzeli Uzeira i proglasili Božijim sinom. Zbog čega? Kaže, jednom prilikom Uzeir izađe iz svoga mjesta. Pozivao ljude, pozivao i kaže, izađe iz svoga mjesta, napusti to mjesto i prođe pored nekih ruševina. Allah subhanahu wa ta'ala opisuje u Kur'anu ovaj detalj. I prođe pored nekih ruševina, ogromno mjesto, bilo strušeno, sve u komad. I kaže, nije rekao iz nemoći, u smislu da negira, nego Allah, kad bude ovo stvorio, kako će ovo biti? Kod nas se prevodi, kako li će ovo Allah stvoriti? Kao da je pitanje iz nemoći da li to Allah može ili ne može. Isto ko što je i Ibrahim alejhiselam kad je razgovarao sa mušricima u njegovom vremenu, Ibrahim nije govorio ovo je moj Bog, sunce, stvarno što je mislio da mu je Bog. Nego kaže izazivao ih je i to se zove rasprava dokazima, a ne vjerovanju u to direktno. I ovdje kaže Uzeir nije rekao što je to sumnjio da će Allah to subhanahu wa ta'ala stvoriti. I kaže, Allah u istom trenutku odredi i Uzeir umrije, odnosno uze ga Allah, spantar uze mu dušu, koliko mi ete am, 100 godina. A prije toga, Uzeir sprema sebi sok i sprema hurme, hranu pored tu i cijedi neki sokić i kaže, imao je svoga magarca koji je bio pored njega. Odjednom, kaže Uzeir, zaspa ili bi mu uzeta duša 100 godina. Ovo se dogodilo negdje oko podne. Kad je Uzeir nakon 100 godina bio proživljen ponovo, kaže to se dogodilo pred akšam. Pa ga, odnosno pitanje od strane meleka, koliko si ostao, kaže dio dana. Dio dana od podne, do akšamanja mu se, ali to samo tvači to neko ikindijsko vrijeme, tu je ostao. Kaže mu, pogledaj, ostao si 100 godina. Pogledaj u tvoju hranu koja se još nije pokvarila. Pazite, Allahova moć, će Allah mu dokaže. Hrana, hurme se još nisu pokvarile, sok se nije pokvario, a kaže, pogledaj u magarca, pa je pogledao, a njegove kosti razbacane kutkuje. Negdje stoji da je prvo u Zeiru Allah smatala vratio oči i vratio mu srce. Da gleda šta se dešava i da komunicira sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Mislim, ovo nema potvrde da se u tom smislu baš tako odgovorilo. Nego su ide bio proživljen. E sad gleda gospodaru kako nisu hurme pokvarene, kako sok nije pokvaren, a magarcu kosti, kaže, razbacane u komad. Pa onda Allah naređuje kostima da se skupe sve na jedno mjesto, pa onda se oblikuje životinja. Nakon toga gleda kako Allah oblaže te kosti mesom, venama, što kažu tim svim žilama koje idu, i onda nakon toga koža, i onda nakon toga, kaže, vraća se dlaka i stoji u predajama da je magarac prvo pogledao prema nebesima i od straha počeo da riče, kažu mu fesiri, pomislio da je sudnji dan.
Pomislio da je sudnji dan, proživi ga ponovo, nakon smrti, ponovo bi proživljen. Uzeri sve to gleda i Allah spantala mu kaže, e vidiš li kako će biti to proživljenje? Ništa za Allaha spantala nije teško, niti je išta čudno. I insan treba da shvati, kada ono viču, kako će to nas Allah proživjeti? Gledano, razumno, stalno se vraćamo na razum. Mnogo je teže prvi put stvoriti insana, nego ga stvoriti nakon toga što si milijone i milijarde insana stvorio. Kad čovjek krene da napravi neku stvar, najteže je prvu stvar napraviti. A onda kad imaš, što kažu ovdje kod nas, no urnek, imaš šablon, onda je mnogo lakše, ideš za sekundu, praviš drugo. E, ovi su nevjernici koji su kaže, kako će nas to Allah proživjeti? Isto ko što te prožive, evo prvi put, Allah spantara kaže, još lakše drugi put. Još lakše drugi put. Allahu nema ništa teško. Kod Allaha je sve ko će čut kad snije kuranski ajd, gdje kaže Allah spantara, kun fejekun, budi i ono bude. Budi i ono bude. Nema pa kako ću, pa šta ću, pa treba ovo, pa... Pazite, kad čovjek pomisli, subhanallah, kad bi nas neko sad stvarao, subhanallah, insana, pa da sve vene proti nje kuda treba, pa da se vraća, to je posao. To je posao da sve ćelije vrati ko treba. Mislim, za Allaha to nije ništa. Allah radi kun fe je kun, budi ono bude. Tu se ne umara. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu spominje, kaže, sve smo stvorili, wama mesena min lugub. Sve što vidite smo stvorili i nijedan trun umora nas nije dotako. Nakon toga Uzair kaže, uzima pakuje stvari i vraća se u svoje mjesto. Kad je ušao u svoje mjesto, stoji da je ostavio iza sebe sina, koji je tad imao 20 godina. A Uzair kaže, imao nešto preko 40, malo preko 40 godina. Vraća se u svoje mjesto. I kaže, sad šta se dešava? Ulazi tamo, gleda, gdje mu je kuća, njegova kuća izmijenjena. Onaj narod se promijenio 100 godina, prošla generacija, došla druga generacija. Kuće izmijenjene, sve izmijenjeno. Pa je naišao na jednu staricu, kaže, kad je on napustio to mjesto, ona je imala 18 godina. Sad 118 godina živi. Neko će reći, otkud toliko da se živi? Poslanici prije, odnosno narod priješnji živeo je mnogo dugo, a mi shodno grijesima sve smo manji i sve kraće i kraće živimo. Kaže, pa je naišao na tu staricu. Pa je pitao, šta se dogodilo, otkud ti tu, gdje je Uzeirova kuća, šta se sve ovdje dešavalo? Kaže, otkud znaš ti za Uzeira, Uzeira više niko ne spominje, ko si ti, ti jedini ga pomenu, prije 100 godina nestao. Kaže, ja sam Uzeir. Kaže, kakav ti Uzeir? Ti bi trebao sad imaš godina, koliko ja Uzeir imao tad, kaže, 40 godina, kad je nestao, ja sam malo 18, ti bi trebao da si dedo. On ispriča priču, ona ga uze, kaže, i povede ga tamo gdje se narod sakuplja u to njegovo mjesto. Pa on poče da im priča priču šta se izdešavalo. Poče da im priča. Njegov sin, kaže, dođe, koji je već i on bio u godinama, i kaže, moj babo Uzeir imao je biljek na leđima, ko što spominje za Muhammeda s.a.v. Poslanički pečat. Ako budeš imao taj pečat, ti si onda moj babo. Ako ne budeš imao, nisi moj babo. Kaže, pa su mu našli da ima taj poslanički pečat, pa je rekao, doista je to moj otac. I on im sad priča šta se izdešavalo. Kad vidoše da je on stvarno Uzeir i da ga je Allah smantala tako, znači, umrtvio pa ga proživeo i tako dalje, kažu, o Uzeire, nas je napao nevjernički narod. Izgubili smo kovčeg i tevrat koji nam je bio došao od Musa alejhi selam. Više nemamo tevrat. Pazite, više nemamo tevrat. Ne znamo šta je sa njim. Jer, kaže, njih je neki od tih kraljeva, tate imperija koje su bile, pregazio, rastero iz Palestine i, kaže, oni su nestali, odnosno razbežali se kud koji. Kaže, izgubili smo glavnu knjigu, 100 godina je prošlo, nemamo te vrata. Pa Allah daje Uzeiru, ovo je sad isto iz njihovih knjiga, znači nema u našim direktno da stoji, kaže, dvije svetlosti ili dvije linije sa nebesa, koje kao da mu ubaciše te vrat u njegova prsa i on poče na pamet da im citira te vrat. Pa rekoše, ovo nije mogo ni Musa, alejselam, jer Musa i njima nije bilo naređeno da hivzaju te vrat. Nije im bilo naređeno da ga nauče na pamet, nego Musa je imao knjige, čitao iz knjige što im je trebalo. Što god treba, Musa nađe i pročitaj. Jedino je Kur'an knjiga koja se hivza i koja se uči na pamet. Pazite, pa su rekli zbog toga, ovo ni Musa znao, nije na pamet, ti znaš, ti si Boži sin. Hem te
100 godina usmrtio, pa te je vratio, pa ti je dao da na pamet citiraš te vrat koji je Musa došao sa njim, nije ga znao na pamet, ti si Boži sin. I kaže, proglasiše ga ti, ta skupina Jevreja, da je Boži sin. E šta misli sad kad bi ta skupina Jevreja vidjela koliko muslimana danas, alhamdulillah, zna Allahovu knjigu na pamet, koja je, što kažu, pozamašna, 600 i nešto stranica, šta bi rekla, da bi ono reći, svi su ovo Boži sinovi, znaju Kur'an na pamet, ne uzubila. A to nije tačno i to nije ispravno. Kao što rekao smo uzvišeni, Allah subhanahu ta'ala kaže subhanahu, neka je Allah čist od svega toga što mu oni spominju, što oni govore da Allah ima sina. Danas se ovo kod Jevreja manje spominje Uzeir ibnullah, Uzeir je Boži sin. To se manje spominje kod Jevreja. Znači, kod kršćana je ostalo rasprostranjeno. Pa govore prvo, u samom startu, Isa alejhi selam, kod prvih generacija, otprilike 400 godina, spominjali su ga kao poslanika, kao odabranog Božijeg roba. Pa ga onda proglasiše nakon toga da je Boži sin, pa ga onda nakon toga proglasiše da je Bog. Pa onda spominju, čak kažu, ne može da bude pravi Bog ako nije trojstvo. Trojstvo je pravi Bog. Ovo drugo su sve dijelovi Boga. I to ima da govore. Kaže, Isa dio Boga. Allah subhanahu ta'ala, ili kako ga zovu, otac dio Boga, i kaže, sveti duh dio Boga. A šta je Marija ili Merijem? Kaže, ona je Božija žena. Ona je Božija žena. Pazite kakav je to sklop i kakav je to razum. Allah subhanahu ta'ala podrobno im sve to pojašnjava u ovo nekoliko ajeta koje ćemo noćas uzeti, raskrinkava cjelokupnu situaciju. Da Isa nije Božji sin. Allah subhanahu ta'ala u Kur'anu kaže, inne mesele Isa inda Allahi ke meseli Adem. Primjer Isaov kod Allaha nije ništa drugo do kao primjer Adema a.s. Pazite, i kršćani, i Jevreji, i muslimani vjeruju da je Adem stvoren i bez oca i bez majke. Nema ni oca ni majku. I niti su Jevreji, ni kršćani, ni muslimani rekli da je Adem Boži sin. A po pravilu gledano, ko je preči da bude Boži sin? Onaj koji nema ljudski gledano ni oca ni majku, ili onaj koji ima majku, nema oca. Kažu, preče je normalno razumu da Adem bude Boži sin prije nego što je bio Isa a.s. Boži sin. Allah subhanahu ta'ala kad stvara, kažu, stvara na prvom mjestu i bez oci i bez majke, Adem a.s. Stvara i sa ocem i sa majkom cjelokupni ljudski rod. Stvara samo sa ocem bez majke, Hava, Ademova žena, Hava. I stvara bez oca samo sa majkom Isa a.s. Znači, ovo je sve, i Hava bi trebalo da bude gledano, i ona Božija čerka gledano. Jer ni ona nema majku, ona je od Adema a.s. stvorena. I za to Allah smatra, kaže, sa ovom jednom rečenicom, završava cjelokupnu raspravu sa njima. A nije Isao primjer kod Allaha, kod vjernika, kod muslimana, ništa drugo do primjera Ademov. Pa Adema je stvorio, kako? Kun fe je kun, budi ono, bude, i završena priča. Dalje Allah subhanahu ta'ala kad opisuje, kaže, ako se stvara od insana insan, ako se stvara od Boga Bog, kako se sad ušlo tu da je od Boga i od insana stvoren Isa a.s. Ima znači insan, mu je majka, mu je insan. Ona je, što kažu, Allah subhanahu ta'ala robinja koji su i mi. Znači, Bog se pomiješao sa insanom i stvorio se Isa a.s. Kažu, to bi isto bilo neuzubila, ne upoređuje se sa Bogom ništa, da čovjek kaže, Pieto i Kamila rodili kravu. Izašla krava. Znači, odmah se smije, pa nama smiješno, ali njima nije smiješno, nama smiješno. To znači, ne može da funkcioniše. Mora da ima, što kažu, Bog, boginja, u pravom smislu, ne da je od ljudskoga, da bi izašlo nešto, da bi se zvalo Boži sin. Ali pošto toga nema neuzubila, Allah je čisto toga subhane, onda ne možemo da prihvatimo ni to da je Bog, što kažu, umiješao se u ljudsko, pa onda se rodio Isa alejhi selam. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, bellehuma fis samawat. Allahovo je, ljudi, sve na nebesima i na zemlji. Zašto spominjete da je Isa Boži sin? Pa Allahovo je sve. I Isa je Allahov, i vi ste Allahov, i na nebesima, i na sve Allahovo. Šta bi to Allahu sad značilo da izdvoji jednog, da mu bude sin, a ovi drugi šta su, ma svi smo njegovi. Svi smo njegovi. Zbog čega bi to samo Allah izdvojio
njega jednoga. Kažu oni, zbog čega Allah ima djecu? Kaže, Allah voli djecu. Dobro, kad voli djecu, što nije uzo da ima još samo Isa, ali sam djecu, što nije uzo još djece? Ko ono početak, što rekao smo, svi djeca. U Bibliji njihov taj način izražavanja ne zadržava se samo da je Isa, alejhiselam, kako oni kažu, Božji sin ili Božje dijete, nego se spominje malo, malo, kaže, taj neki bio Božje dijete, taj neki dobio atribut Božji sin, taj neki dobio, znači oni kažu, a Isa je za sebe rekao da je Božji sin, a ovi drugi su isto rekli da sebe su Božji sinovi, pa onda ne ide, ne možeš samo njega da izvojiš, a ove druge da ostaviš i da kažeš nije. Kaže Allah smatala, sve je to Allahovo, subhanahu wa ta'ala, kullu lehu qanitun, i svi su oni pokorni Allahu, Isa pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala, meleki pokorni Allahu subhanahu wa ta'ala, insani pokorni Allahu subhanahu wa ta'ala, odnosno kad se spominje ovaj kunut, kažu islamski učenjaci, ova pokornost koja se ovdje spominje, imaju dvije vrste pokornosti. Pokornost koju je Allah dao kao kosmološki zakon, mora insan da bude pokoran Allahu u određenim stvarima, iako šerijatski ne obožava Allaha subhanahu wa ta'ala. Ima znači pokornost koju ti Allah dao, moraš to da radiš, moraš da dišeš, moraš da slušaš, ne znam, moraš ovo, moraš. To je, kaže, kosmološka pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. A ima šerijatska pokornost, tu su vjernici. Tu su vjernici koji su u pravom smislu pokorni Allahu subhanahu wa ta'ala i koji obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala. Mušrici su rekli, jel tako, kad su spominjali i kad su učili telbiju. Pazite, mušrici su imali svoju telbiju za vrijeme hađa. Pa su govorili, lebejk Allahume lebejk, odazivamo ti se, gospodar ili Allahu, odazivamo ti se. Pa sad, lebejk Allahume lebejk, lebejke la šerike leke. Odazivamo ti se, gospodaru, ti nemaš prijatelja, nemaš sličnoga, nemaš šerika, nema nikog u tebe. Kaže, illa šeriken, osim, kaže, šerika ili prijatelja ili onoga koji je tebi sličan, kaže, ti vladaš njim, a on tobom ne vlada. Znači da kažu kipovi njihovi, oni spadaju da su zajedno sa Bogom, ali opet su priznavali, kaže, gospodar, oni ne mogu tobom da vladaju, nego ti vladaš njima, a oni su ti tu suparnici. Vi ste tu negdje. Kaže, to im je bila ta telbija kad bi obavljali hađ. Uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu kaže, لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ هُوَ الْمَسِيحُ بْنُ مَرْيَمُ. Kufr su počineli oni koji su rekli da je Isa a.s. sin Marijamin, a kufr je nevjerstvo. Da je Allah sin Marijamin. Da je Allah, znači Isa, sin Marijamin. Kaže, počineli su kufr Allahu subhanahu wa ta'ala. A Isa a.s. je govorio, o sinovi Israelovi, o jevreji, obožavajte Allaha moga i vašega Boga, vi drugog Boga osim njega nemate. Direktno je spominjao, na sudnjem danu doći jedan težak trenutak, kad čovjek čita, to će nam doći suru Majde inšala ili suru Nisa na kraju, doći će nam ti trenuci kada Allah subhanahu wa ta'ala bude pitao Isa alejhiselam, o Isa, jesi li im ti rekao da te uzmu za Boga? Pa će on reći, gospodaru, nisam im ništa drugo rekao osim ono što si mi ti naredio. A ako sam rekao, ti znaš. Te kaže, Isa alejhiselam se nepravda. Nepravda se, tako mi nisam, tako mi ne znam, tako mi nisam. Zbog čega se ne pravda? Pa pita ga onaj koji sve zna, to je lijepo obhođenje prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah je sve pobrojao i sve zapamtio, nema ništa da ne zna. I zna što je Isa rekao. I pazite kako si išao, Isa opodi. Kaže, gospodaru, ako sam rekao, ti znaš. Nema šta drugo da pričamo. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da je uzvišeni Allah rekao, psuje me sin Ademov i kritikuje me ili omalovažava me sin Ademov. Pa reče, pa sad odgovara, gospodaru, kako tebe da psuje i tebe da te omalovažava, a ti si gospodar, si svjetova. Kaže, psuje me na način da govori, neće biti proživljen po drugi put nakon što je prvi put stvoren. A druga stvar, kaže, omalovažava me, govori da sam uzeo dijete, a ja sam gospodar svega što postoji. Govori da sam uzeo dijete, a ja sam gospodar svega što postoji. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallam, također, niko nema strpljiviji od Allaha subhanahu wa ta'ala. Govore mu da je uzeo sina, omalovažavaju ga na takav način, a on ih hrani i daje im blagodati. Omer radijallahu anhu također je govorio, nemojte, kaže, činiti nepravdu, zulum,
kršćanima, iako su počinili veliki kriminal kad je u pitanju uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, rekli su da ima dijete, a to je jedna od najopasnijih stvari koju su mogli da kažu. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala također nama muslimanima jasno poručuje, kul huwa Allahu ehad, reci Allah je jedan, nema znači utočište svemu, nije rodio i rođe nije i nikomu rava nije. Da to ovi naši stari su govorili, nama ne treba nikakva druga rasprava, niti nam treba ikakav drugi dokaz da Allah nema dijete, dovoljno nam je samo da znamo kul huvala. I za to musliman mora da zna prevod kul huvala. Kad te neko pita koji ti je dokaz da Allah nema dijete, reci mu kul huvallahu ehad. Reci Allah je jedan, Allah je utočište svemu, nije rodio i rođe nije i nikomu rava nije. Kaže dalje uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala, وَقَالُوا تَخَذَ الرَّحْمَانُ وَلَدَا, i rekoše milostivi je uzeo dijete. Pazite ovaj kuranski ajet koji Allah subhanahu wa ta'ala opisuje koliko je to teško što su rekli. Kaže uzvišnji Allah, لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْءٍ اِدَّا, došli ste sa velikom potvorom na Allaha subhanahu wa ta'ala, تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ, samo što se nebesa nisu raskomatala i što se zemlja nije u parča učinela od onoga što prizivate da Allah subhanahu wa ta'ala ima dijete. Svi ste, kaže, Allahovi robovi i svi ćete pojedinačno doći da polažete račun pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Nema, Allah negira Allah subhanahu wa ta'ala dijete i negira da se to dogodilo. Kullu lahu qanitun, pa rekao smo da ovo svi su Allahu pokorni na dva načina, to smo spomenuli. Pazite, spominje se sad jedna lijepa priča kako je jedan od kadija islamskih Bakilani odgovorio kršćanima ili pobedio u toj raspravi, a nije još rasprava ni počela. Spominjali su, tražili su da dođe neko od muslimana, ko će da ih, što kažu, eto, da ono sa njima se raspravlja, da li je Isa Božji sin ili nije Božji sin. Pa je neko od halifa rekao, pošaljite im Bakilani. A Bakilani bio poznat kao pronicljiv učenjak, poseban. Kao poseban. Pa ode Bakilani, kaže, tamo se okupila ta njihova svita, sve što ima. To monaha što ima, kaže, okupilo se. Pa uđe Bakilani kod njih, pa ih pozdravi i poče onim monasima da govori kako su vam žene, kako su vam deca, šta radite, gdje ste. A oni se naljutiše, pa počeše da odgovaraju, kako te nije stid da prizivaš da mi imamo žene i decu, mi nemamo žene i decu, to je manjkavo za nas, mi živimo sami. Kaže Bakilani, ah, majko mila, vi manjkavost da vi imate ženi i decu što je priroda, a nije manjkavost da Allahu pripišete sina. Kaže, zbuniše se, završi se rasprava, izađe Bakilani. Izađe Bakilani bez ikakve rasprave. Hoćete za običnog insana da kažete da je manjkavost da ima ženu i dijete, a to je normalno, Allah stvorio par muško i žensko, a Allahu ste silom ubacili dijete koji nema i ne priziva da ima ni ženu, ni priziva da ima dijete, a vi ste mu silom ubacili i govorite, ne, ne. Pazite, jedan od ti njihovi, Nikolajev, kad je Omer radijallahu anhu uzeo ključeve od kuca. I tu je bila crkva, spomenuo sam prošli put, ako se sećate, crkva se zvala Kijame. Jevreje isprljali, ubacili sve najgore što ima tu i nazvali je Kumame. Kumame, prljavština, nečist. Pa kaže, Omer kada je došao, naredio da se to sve očisti. Da se sredi, muslimani nisu takvi da uništavaju tuđe svetinje, da gaze, da ruše. U Kur'anu stoji, u hadisima stoji da ne smije da se ruši ničija svetinja. Mi ne rušimo i ne uništavamo ostatke drugi, ni slučajno. Pa Omer, kaže, tu crkvu sredio, napravio i rekao, to je vaše tamo, neka vam ga. A kaže, na džamiji, pored crkve, napisao, la ilahe illallah. Nema drugog božanstva koje se obožava mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, odnosno Allah je jedan i jedini, nema druga. Pa je, kaže, došao ovaj Nikolajev, pazite njegovo razmišljanje. Kaže, pogledao je to, oni spominju po njihovim tamo knjigama, kaže, pogledao je tu rečenicu, pa je sažalio Allaha, kaže, sažalio Allaha. Kaže, jadnik cijel vijek će ostati sam. Jadnik cijel vijek će ostati usamljen. Allah spontano da ostane usamljen u smislu tome. Pa vi ste jadnici, cijel vijek ste sami na ovome svijetu, a dato vam je da možete da imate što hoćete. I vi niste ko navodno jednici, a Allah je jednik što je sam. A vi što nemate decu i ženi, tako da vi niste jednici. Nego vi ste posebna sorta. I ovo isto znači ne upoređuj. Ne čini to da Allah spontano ima djete i ko nema, kaže, on je jednik, osta sam, više njega neće imati ništa. A kaže Allah spontano,
kullu lehu qanitun. Lehu ma fi semawati wal ard, njegovo je sve ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "Mel mesih ibn Maryam illa rasul." Nije Isa alejhi selam sin Marijemi ništa drugo do poslanik. I prije njega je bilo poslanika. Kaže, a njegova majka je Sidika. Čestita, iskrena žena, dobra žena. Pa se dalje, kaže, jedan dokaz, dovoljno bi bilo. Ko hoće da shvati? Kjana je kulani tam. I Isa i njegova majka jeli su ljudsku hranu. Šta hoćete dalje od toga? Šta hoćete dalje od toga? Zar može da Bog jede ljudsku hranu? Zar može da Boži sin jede ljudsku hranu? Kažu, onaj koji jede hranu, on mora da vrši fiziološku potrebu. Zamislite, Boga ili Božijeg sina vrši fiziološku potrebu. Davno sam gledao Ahmed Idata, kad to spominje, kaže, a malo to smiješno, zamišlja, kaže, pa se nateže tamo još kad mu je tvrdi, tako dalje. Kaže, zamislite, to Bog da radi. Kakav je to Bog, kakav je to Božji sin? Nemojte, kaže, to raditi. Mozak to ne prihvata ljudski. Allah smatra samo svim. Kana je kulani tam. Završna priča, nema više rasprave. Jeli su hranu, ko jede hranu, on je insan, nije nikako, ne može da ima ništa, ništa božansko kod sebe. Pazite, Isa a.s. što kaže: Bože moj, zašto si me ostavio? Bože moj, zašto si me ostavio? Kad su proganjali Isa a.s. Rimljan da ga ubiju, to u Bibliji stoji direktno, znači ovaj stih iz Biblije, i to Matej 27:46, to su njovi stihovi tamo, kaže Isa a.s. se obraća Bogu i kaže: Bože moj, zašto si me ostavio? Nije rekao: ja sam Bog, što da bežim od vas, ko ste vi, ne morate mi ništa. Onda kažu: Bog je bio ubijen, Isa a.s., ubijen Bog. Dobro, i šta se dogodilo onda? Ko je vladao nebesima i zemljom kad je Bog bio ubijen, pa je Bog bio zatrpan 3 dana, pa je nakon toga tek onda Bog uskrsnuo. I čudno im je kad nađu nešto u islamu, a ovo im ništa nije čudno, ovo sve prihvata, ne smije da pita zbog čega se ovo dešava i na koji način se, kad je u pitanju ovo, kako se odgovara. U daljem, u sljedećem kuranskom ajetu, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: Bedi'u semawati wal ard. Allah je onaj koji je stvorio nebesa i zemlju. Mislim, ovo bedija se spominje da je stvorio bez prethodnog primjera. Znači, Allah spontano, ne treba mu nikakav prethodni primjer da bi nešto stvorio. Stvara ono što on hoće. I hoću ovdje da kaže isto odgovara njima: o ljudi, pa zar vam je čudno kad je Allah stvorio i nebesa i zemlju, rekli smo i Adema i Havu, pa šta vam je čudno što je stvorio Isa alejhiselam ovako? Što niste rekli kad je Allah stvarao sve ovo prije što je bilo, da je sve to dio Boga, nego to se ne spominje da je dio Boga, a Isa alejhi selam izuzet iz svega toga i stvoren kao dio Boga. Ovo bedija je od bidat. Bidat je novotarija koja se nije prije toga činila, nije se radila. Pa kao što sam želeći, kad je novotarija u pitanju, ili dunjalučka novotarija, misli se u dunjalučkim stvarima, kaže, nije zabranjena. Međutim, kad je u vjeri je novotarija zabranjena. Neko ode miješa, čuo sam mnogo i od profesora i od ne znam ti, kaže, pa vi ćete da je avion zabranjen, avion novotarija. Avion nije vjera, mi ne vjerujemo avion. Avion se ne klanja, avion se ne posti, avion se ne, ništa nema, avion. Kaže, vratite se ponovo na kamile. Kamila nije vera. U kamilu niko ne vjeruje, to se ne odnosi na to. Nego je novotar ili bidat u vjeri ono što se praktikuje ili se sprovodi prema Allahu subhanahu wa ta'ala. To mora da ostane čisto kao što je bilo u vremenu Muhammeda s.a.v. i njegovi ashaba. Ne može da bude vjera danas nešto što nije bilo tad vjera. Nego je vjera ista i ostaje do sudnjega dana. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Bedi'u semawati wal ard. Allah subhanahu wa ta'ala stvara bez prijašnjeg primjera i nebesa i zemlju. Wa iza qada amra. I kad odluči nešto da se dogodi, on samo kaže: kun fejekun. Budi i ono bude. I Isa alejhiselam ovdje se pojašnjava ponovo: o, šta vam je, što se bunite? Pa kad Allah odluči nešto da bude, on samo kaže: budi i ono bude. Nema rasprave kako je stvoren Isa, pa ako je stvoren ovako, pa što je ovako. Budi i ono bude, nema rasprave. Jer Allah subhanahu wa ta'ala radi što on subhanahu wa ta'ala hoće i ne može niko da učini, odnosno da Allah subhanahu wa ta'ala spriječi da uradi nešto što on subhanahu wa ta'ala odluči da uradi. Dalje kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: وَقَالَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ لَوْ لَا يُكَلِّمُنَ اللَّهُ أَوْ تَأْتِينَ آيَةٌ. I rekoše oni koji ne znaju: kad bi nam Allah, kad bi Allah sa nama razgovarao ili da nam pošalje neki dokaz. Pazite, što mišljaka kaže:
kad bi Allah sa nama razgovarao ili da pošalje nama neki dokaz, to bi značilo da smo mi poslanici, onda nam ne bi trebao Muhammed sa srem, nego svi smo poslanici, kad bi Allah s nama razgovarao. Nema potrebe da bude jedan poslanik, Isa, Musa, Muhammed, ne znam, Nuh ili Islam i broj, nego svi smo poslanici, Allah razgovara s svima nama. Ali Allahov zakon je da imaju poslanici i da ne razgovara sa svim ljudima pojedinačno, da se ne razgovara sa svim ljudima pojedinačno. Kaže, tražili su ajet ili dokaze, pa se navodi da je Musov narod tražio da vidi Allaha smadala, pa je Allah kaznio žestoko, pržila je munja, pa su tražili od Muhammeda s.a.v. da im raspolovi mjesec, pa se mjesec raspolovio, popet nisu povjerovali, tražili su mnogo što šta, kažu kad bi nam Allah subhanahu wa ta'ala poslao neki dokaz, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kezalike kale ledine min qablihim mitle kaulihim, isto ovo su pričali i oni prije njih, kaže kršćanima, odnosno mušicima Mekke, isto to su pričali Jevreji, tražili su dokaz, ko vi što tražite. Kršćani tražili su dokaz, ko vi što tražite. Ne znam ti prijašnji narodi. Ista priča, kaže, i sad islamčanci kažu, vjernička priča je ista od samog početka. Vjernička priča. Šta je vjernička priča? Vjerovanje, pokornost, nema razlike. Kaže, nevjernička priča je ista od samog početka. Da ne mi još jedan dokaz, da ne mi još ovo, da je Allah, da razgovara s nama, da je, kaže, povezana im je priča i ostaće povezana do sudnjeg dana. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kad bayyanal ayati liqaumi yuqinun, a mi smo naše dokaze objasnili onima koji hoće da vjeruju, odnosno onima koji su vjernici. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, inna arsalnake bil haqqi bashira wa nadhira, o Muhammede, mi smo te poslali sa istinom da raduješ ljude, da im donosiš radosne vijesti i da upozoravaš. Kaže prvo inna, ovdje množina, mi smo te poslali. Kažu učenjaci, kad Allah spominje množinu, u većini slučajeva, ili faktički tako bude, spominje se kad je u pitanju stvaranje, kad je u pitanju slanje poslanika, kad je u pitanju nešto drugo, a kad je u pitanju obožavanje Allaha, nigdje ne stoji obožavaj nas, nego obožavaj mene. Kaže Musa alejhiselam, fa'budni wa aqimi salata li zikri, o Musa, mene obožavaj i uspostavi namaz da me se sećaš. Znači, klanjaj namaz da bi mi se sećao. Ne kaže, obožavaj nas. Kad je obožavanje, obožava sitno Allah subhanahu wa ta'ala, niko drugi. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, kad stvara, normalno kaže Allah dadne naredbu ili Allah subhanahu wa ta'ala daje naredbu, a onda meleki sprovode ono što Allah subhanahu wa ta'ala hoće. Bešir kaže, i raduj ljude. Poslali smo te da raduješ ljude. Koga raduje? Raduje vjernike. Da obraduješ vjernike, da im spomeneš džennet, da im spomeneš ljepote dženetske, da im spomeneš šta ih čeka na ovom svijetu. I da upozoriš koga? Da upozoriš nevjernike da ih čeka teška patnja i teška kazna. Dalje kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَا تُسْأَلُ عَنْ أَصْحَابِ الْجَحِيمِ, i o Muhammede, ti nećeš biti pitan o stanovnicima teškog azaba, kazne, džehennema. Za njih nećeš biti pitan. Ima još jedan kirajet u وَلَا تُسْأَلُ, znači nećeš biti pitan. Ima la tes el, o Muhammede, ne pitaj za njih. Ne pitaj za njihov hal, šta će s njima biti. Znači, nećeš biti odgovoran, prvi kirajet, prvi način čitanja, drugi način čitanja, ne pitaj za njihnu kaznu, kako će im kazna biti. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da se okoristimo ovim stvarima što čujemo, molimo ga subhanahu wa ta'ala da ovo bude naše dobro djelo na ovome svijetu i da nam Allah subhanahu wa ta'ala ovo upiše u ta velika dobra djela na ovome svijetu. Amin ya rabbel alamin. Allah se nagradio. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.